U prostorijama regionalne privredne komore Srednje Banatskog upravnog regiona održan je tematski sastanak parlamenata privrednika u proširenom sastavu, a na temu kako održati vitalnost kompanije i konsolidovati poslovanje. Profesor dr. Dejan Erić, dekan Beogradske bankarske akademije, govorio je o održavanju vitalnosti preduzeća, upoređujući to slikovito sa ljudskim zdravljem. Današnji skup je posvećen jednom interdisciplinarnom pitanju koje je vezano za to šta se dešava sa preduzećima koja se suoče sa krizom. Imate preduzeća koja zdravo posluju, koja su vitalna, imate preduzeća koja pokazuju znake bolesti. Moja tema je vezana za to kako da preduzeće ne zapadne u krizu, kako da pravilno donosite poslovne odluke, da ne bi morali da primenjujete kasnije nekih od metoda ili medijacije ili restrukturiranja ili, ne daj Bože, stečaja, UPPR-ova i tome slično. Da bi vam plastično dočarao o čemu ću pričati, to je ako imate zdravog čovjeka, zdrav čovjek razmišlja o rekreaciji, teretani, bolestan čovjek razmišlja o lekaru, a teško bolestan čovjek razmišlja o hirurgu. Radomir Radojčić, sudija i predsjednik Privrednog suda u Zrenjaninu, istakao je značaj medijacije u rešavanju privrednih sporova, kao i dobru saradnju Privredne komore i Privrednog suda u postupku medijacije. Ovde sam pozvan da dam pozdravnu reč, uvodnu reč, koja se odnosi da je ovaj sastanak i ova izuzetno važna za našu sredinu, koja će govoriti o uspešnoj saradnji i Privredne komore i Privrednog suda, naročito u postupku medijacije. Medijacija je način alternativnog rešavanja sporova, nas interesuju pravna lica, koja se unapređuje. U Zrenu je, u sudu postoji infopult u vezi medijacije. Medijatori su isto određeni, to su uglavnom sudije koje su u penziji. I mi smo potpisnici, upravo ovih dana potpisujemo i pismeni sporazum između Privrednog suda i Regionalne privredne komore ili Privredne komore Srbije o toj saradnji. I uputit ćemo sva zainteresovana lica da se svoje sporove ili svoje neke sukobe rešavaju alternativnim putem, što bi praktično značilo smanjenje troškova, ubrzanje, a sam taj proces je inače pod nadzorom Svetske banke koja finansira te projekte i u tom pravcu je Ministarstvo pravde i Vrhovni kasacioni sud zauzelo određene stavove i upućuje nas da zaključujemo ovakve sporazume sa privrednim komorama. U radu skupa učestvovali su Dragan Živković, predsjednik parlamenata privrednika, Radomir Radojčić, predsjednik Privrednog suda u Zrenjaninu, profesor dr. Dejan Erić, dekan Beogradske bankarske akademije, Božana Jakšić, predstavnica Privredne komore Srbije i Ljiljana Matić iz Privrednog suda u Beogradu.